Hvala si Marija, draga braća i sestre. Evo ovaj današnji video snimam posebno za muškarce, za muževe i za očeve, a i za sve ostale mladiće, ali evo posebno nekako mi je na srcu namijenjen muževima i očevima. I evo kao nekakvu sliku razmatranja i promišljanja bi uzeo kralja Davida. Znači jedan, ako ne najveći, od najvećih židovskih kraljeva, kojemu je Bog podario brojne pobjede. Zajedno, David je u zajedništvu s Bogom podigao ogromno i snažno carstvo, podigao je Izrael na neviđene razine i Bog je bio s njim. U jednom trenutku dok je zapravo trebao možda donositi najviše plodova u svom životu, dok je bio najzreliji, David pada u jedan od najtežih grijeha, jedan teški smrtni grijeh, gdje je poželio ženu drugog čovjeka, a taj čovjek je bio nitko drugi nego jedan od njegovih najodanijih i najboljih vojnika Urija. I na tome bi se zadržao i nekako smatram da puno toga mi muškarci možemo iz toga naučiti. Promišljajući o tome i o toj slici, to mi je fascinantno. Koliko je zapravo prvo pitanje koje sam se nekako postavio, da li bi David to učinio i napravio da je radio ono što je zapravo trebao činiti. Je nekako kao da se uzoholio. Ostao je doma, a njegova vojska je otišla u pohod, u nova osvajanja. Očito je smatrao da je toliko silan, toliko moćan da nema potrebe da ide sa njima. I ajde, dobro, s jedne strane bi neko rekao, dobro, pa možemo mu dati za pravo, kralje, ima već ozbiljnu vojsku i možda nije niti potreba da je sa njima. No ipak evo da je bio tamo gdje je trebao biti sa svojom vojskom na čelu uz njih kao vođa, ne bi upao u napast i ne bi mu se dogodila ta situacija koja mu se dogodila da sa svoga dvora ugleda, kako je Biblija opisuje, prelijepu ženu, Batšebu, ženu drugoga muškarca. I tada se zapravo događa ono grozno, ono loše, što đavao često puta može pobuditi u svima nama kada prihvatimo tu napast, kada odlučimo reći da grijehu. A evo, Biblija nam jasno ukazuje na to da čak i takav čovjek, bogobojazan i čovjek koji je od uvijek služio i častio Boga, kao što je kralj David, je u nekom najvećem stupnju zrelosti je pao u jako teškom grijehu, smrtnom grijehu. Pa tako i mi. Evo, treba, nekako mi to fascinantno dok promišljamo o tome što nam Biblija donosi i što nam Biblija prepričava o tom događaju. Koliko zapravo mi muževi, posebno očevi, trebamo stalno bdjeti nad našim obiteljima i kako trebamo biti tamo gdje nas zapravo Bog želi, gdje nas je Bog predvidio i zaželio u našim životima. Da budemo pravi stup i pravi oslonac, da budemo stvarno uporište i da budemo pravi vođa. A evo, pravi vođa, kao što već možemo iščitati iz početka ovog videa, evo, barem po mom mišljenju, je taj koji vodi, koji ne ukazuje i koji ne govori i koji ne raspoređuje, nego koji čini, koji služi i koji je uvijek zapravo tu dok je potreban. Samo to nas nekako dovodi do žrtve. Žrtva je dobra uvijek u životu svakoga od nas, u svačijem životu, posebno u našim životima, svakoga muža, svakoga oca. Žrtva je ta koja nas osigurava da ne upadamo u takva stanja i u takve prilike, kao što je recimo kralj David upao. Do sada se ne kaže uzalud je đavlu najdraže igralište. Tako da često puta se volimo pozivati i na riječ autoritet, jer kao muškarci mnogi smatraju da im je prirodno darovan i da nam pripada. Pa ja bi se čak složio sa time da Bog je odredio muškarca da bude vođa, da bude glava i Bog je muškarcu darovao određeni autoritet s kojim bi se mi trebali
s kojim bi se mi definitivno trebali služiti, kojega bi trebali koristiti i upotrebljavati. Ali muškarac koji ne shvaća, muž koji ne shvaća, otac koji ne shvaća, mladić koji ne shvaća da mu je autoritet darovan zato da bi služio bližnjima, taj niti ne zna što je autoritet, niti ga zaslužuje imati. Na neki način često puta mnogi pokušavaju svoju ljubav dokazivati i pokazivati na razne načine i sve to u redu, sve to dobro. Ali ne slažete li se sa mnom ako kažem da je nekako najčišći, najsavršeniji prikaz i pokazatelj muževe, očeve ljubavi taj kada muž i otac prihvaća brigu onima koji su mu povjereni, kojemu je Bog darovao i za koje se brine i kojima služi. Nekako ta ljubav koja je ukorijenjena u totalnoj nesebičnosti, koja nema nikakvu namjeru, nema ništa što u konačnici činimo ili radimo zbog toga da bismo mi nešto dobili za uzvrat. Za mene je ta nesavršena, iskrena ljubav, nesebična ljubav koja se daruje, ljubav koja je ispunjena žrtvom i sebe darim. Vrhunac muževnosti, definitivno vrhunac muževnosti, pa rekao bi kruna svake muževnosti, kruna koju bi zapravo trebao nositi svaki muškarac. Danas u vremenu gdje zapravo se sve često puta može svoditi na to da si u životu sve možemo olakšavati na razne načine, što je dobro, može biti dobro ako se time koristimo onako na način da to nama čini dobro, nama osobno i našoj obitelji, ali često puta može biti i totalno kontraproduktivno, gdje jednostavno se ponekad iskreno iznenadim kada čujem kako neki očevi, kako neki muževi govore i razgovaraju, kojima je žrtva totalna strana, koje kao da je dobro samo dok je u životu sve kako treba, dok je sve lako i teško. Meni osobno u životu često puta nije lako. Zapravo sam se sve više naviknuo na to da sam naviknut na to da se često žrtvujem. Ja sam često umoran. Ja sam zapravo stalno umoran. Ali mi je Bog dao iskustvo i dao mi milost i pokazuje mi to da s njim mogu sve. Da i onda kada mislim da ne mogu, ako se oslonim na njega, on je taj koji mi daje snagu da mogu i da idem dalje. On je taj koji mi daje snagu kada sam zapravo usmjeren na sebe, kada bi se želio leći i napraviti nešto što zapravo meni osobno godi. To ne napravim te poput one prispodobe od dva sina, kada jedan kaže idem, napravit ću, pa ne napravi, a drugi kaže ne da mi se, a ipak to napravi poslije. Pa tako ja često puta si mislim, a i kažem svoje djeci ili moje supruzi da mi se nešto ne da i da nešto ne želim sada, a ipak to napravim. Zato jer me blizina Božja u mom životu, zapravo Isus u mom životu, Isus u meni potiče na to da ne ugađam sebi, nego da puninu života i svrhu života ostvarujem onoga trena kada se žrtvujem i rastajem za svoju obitelj, kada činim stvari koje njih vesele, kada čitam svoje djeci, kada ih ljubim, kada ih vrtim. Često puta mi je to i fizički jako zahtjevno, jer ih je 6 trenutno, evo 5 ih je ovo koji nakon što počnem jednoga vrtiti, onda ide jedan za drugim i stalno. I često puta ne mogu, ali s Bogom mogu. I to je ono što mi ispunjava. To je ono što sada kada gledam s odmakom i malo natrag, to je ono što me krepi, to je ono što me izgrađuje. Zapravo me ne izgrađuje ništa što je usmjereno na mene, gdje stavljam sebe u centar, to me samo unazađuje svaki put i to je moje osobno iskustvo. Ako je u tvojem životu drugačije, ne znam, možda je to čak i moguće, iako sumnjam. Mislim da je jako bitno sagledati svoj život i naša djela u Božjim oči. Zapravo nastojati gledati
kroz Božje oči, oči istine, kako se osjećaju oni koji su u našoj blizini, koji su nama okruženi. Da li oni zapravo to što mi svjedočimo i propovijedamo i govorimo, da li oni to našim životom i našim primjerom uistinu doživljavaju? Da li je naša obitelj stvarno blagoslovljena po tome što mi svjedočimo Boga, što molimo, nadam se često i puno na raznim mjestima, što nadam se također isto često idemo u crkvu i što ga tražimo. A ipak je bitno ponekad zastati i napraviti nekakvu inventuru svoga života, inventuru svoga odnosa prema supruzi, prema djeci. Ponekad se iznenadim kada malo promišljam o nekim stvarima i gdje zapravo mi onako se začudim i nevjerojatno mi je to zapravo koliko je Bog jednostavan. Kako je lako shvatiti Boga i doživjeti Boga. Kako je lako biti u odnosu s Bogom. A mi smo zapravo ti koji kompliciraju stvari, koji promišljaju prečesto o stvarima koje nisu toliko bitne za naš život i pa da mnoge stvari uopće nikada niti ne shvatimo u životu. Pa proći će život i na taj način i naša djeca će odrasti i evo i naš brak će svakom godinom imati svaku godinu više staža, bit ćemo zreli i mudri, nadam se. Ali ono što je bitno je zapravo da stvarno shvatimo koliko je Bog prisutan u našoj svakodnevnici, koliko je Bog prisutan u našim odnosima i koliko je Bog prisutan mužu i oče u meni i u tebi, u našoj obitelji. I evo, sada mi zapravo dolazi da ovog trenutka odlučiš zajedno sa mnom posvetiti sebe i svoju obitelj. Da ovoga trenutka zapravo zastaneš zajedno sa mnom i promisliš malo o tome što će biti kada tebe više neće biti tu, što će ostati za tobom, kako i na koji način će tvoja supruga, tvoja djeca, svi oni koji ostanu za tobom, kako će oni govoriti o tebi. Evo ja želim i meni i tebi da njihova srca budu ispunjena ljubavlju, radošću, da budu nasmijani i radosni na tom sprovodu, na tom trenutku kada naše tijelo bude ostavljeno u zemlji, na raspadljivost, a duša bude uzdignuta k Bogu. Jer će biti sigurni, neće vjerovati, sigurni će biti po mojemu i po tvojemu životu da si ti ono što piše u Bibliji radio i činio svakodnevno, svih 365 dana u godini, svake godine koji je Bog njima providio i darovao da provedu u zajedništvu s tobom. Te da će znati da si ih ljubio, da si bio prisutan i da si bio pravi muž i pravi otac, oslonac obitelji, muž i otac koji je uvijek znao reći oprosti, muž i otac koji je uvijek znao stati u obranu svoje obitelji i muž i otac koji je ljubio i koji je molio, koji je predvodio molitvu i čija molitva, čije riječi koje je izgovarao i koji je potkrepljivao svakoga dana i svakodnevno u svom životu. Oče i mužu, potičem te da evo u zajedništvu sa mnom, evo da danas učiniš nešto posebno svojoj supruzi, svoje djeci. Zagledaj se u njihove oči. Reci im koliko su prekrasni, koliko su ti bitni. Reci im da ih voliš, nemoj to samo misliti. Ako im to ne izgovaraš riječima, počni to činiti. Govori im koliko su ti bitni. Pitanje koliko će trenutaka još imati, pitanje koliko trenutaka ja još imam. Naši životi su u Božjim rukama. Evo tako dolazi mi da trebam završiti ovaj video. Neka vas dragi Bog blagoslovi i rastimo u zajedništvu, zajedno, u ljubavi prema Bogu, u ljubavi prema bližnjemu. To je naš put k Bogu.
Mi nismo kraljevi, ja nisam kralj, nisi niti ti. Možda u životu ja osobno neću nikad biti neko poseban, neko bitan. Iskreno svejedno mi, niti ne težim za time. Ali znam da sam bitan i nezamjenjiv mojoj supruzi i moje 7 djece na ovome svijetu, čiju ulogu u njihovom srcu nitko ne može ispuniti osim mene. I tu ljubav im niko ne može dati osim mene. Naravno, Bog može sve, ali evo, Bog je mene postavio i odredio da to činim u svojoj obitelji, te da ljubim svoju djecu i svoju suprugu na način kako bi on to želio, a svi znamo kako nas Bog ljubi, svi znamo kako nas Isus ljubi. Savršena ljubav, ljubav koja ništa ne zahtjeva, ljubav koja nema interesa, ljubav koja je darovana kada je najmanje zaslužujemo. Meni je Isus darovao ljubav preko moje supruge kada sam zasluživao sve, samo ne ljubav. Takvu ljubav Bog želi da darujemo svojim bližnjima, da darujemo svijetu, da darujemo sebe. Bez interesa, bez kompromisa, jednostavno i savršeno, naslonjeni na Isusa koji prebiva u nama, u našim srcima. Često puta se zapitam, pa zapitaj se i ti zajedno sa mnom, brate, kako se osjeća Isus u tvome srcu? Kako se osjeća Isus u tebi i u meni? Božji blagoslov, evo i rastimo zajedno u Gospodinu. Ako ti ovaj video na poticaj, ako te je dotaknuo, neka bude Bogu na hvalu i slavu. Bogu hvala na svemu. Neka te dragi Bog blagoslovi, neka te čuva i osnaži se zajedno u Gospodinu, zajedno sa mnom i molimo jedni za druge. Božji blagoslov.